Nekoliko stotina studenata Prištinskog univerziteta protestovali su ispred sedišta Euleksa zbog jučerašnjeg hapšenja nekadašnjih pripadnika OVK. Ispred sedišta Euleksa studenti su uzvikivali parole Euleks idi kući. Kosovske policijske snage obezbeđivale su zgradu Euleksa tokom protesta. Pokret Samoopredeljenje ocenio je da su jučerašnja hapšenja u funkciji Srbije u pregovorima sa Kosovom da joj daju moralnu prednost dok na drugoj strani diskredituju Kosovo. Portparolka Euleksa je navela da je uhapšeno 8 osoba u vezi sa ratnim zločinima kao i da su sprovedeni neki pretresi. Fatmir Ljimaj se u sredu uveče predao policajcima Euleksa u svojoj kući u naselju Čaglavica kod Prištine i pušten je posle dvočasovnog ispitivanja. Nalog za hapšenje izdao Euleksov predpretresni sudija na osnovu sumnje o ubistvima, mučenju i drugim delima protiv kosovskih Albanaca i Srba, civila i ratnih zarobljenika u pritvorskom centru na Kosovu 99. godine. Poznato je da se ovdje dogodio rat, da je to bio rat koji ima okupatora, u ovom slučaju Srbiju, i oslobodioce, u ovom slučaju OVK. Svi ovi napori, mislim da su sponzorisani od strane Srbije da bi predstavili Srbiju kao žrtvu. Ceo svet zna ko je bio žrtva, a ko agresor. Ja se nikada neću složiti i niko ne može da me uveri da su vojnici oslobodilačke vojske Kosova vršili zločine.